Po 19. put Stara Pazova je domaćin pokrajinskog festivala dečijeg dramskog stvaralaštva Tri puta Đ. Dečije pozorišno kraljevstvo je otvorilo svoju kapiju kroz koju su ušli mali veliki pozorišni stvaraoci iz 11 vojvođanskih sredina i potrajaće naredna tri dana. Svečani program otvaranja pripremili su učenici škole Čmelik, a festival je otvorio dr. Jan Varšo, ambasador Slovačke republike u Beogradu. Njegova ekscelencija je izrazio veliko zadovoljstvo što su mnoge institucije zainteresovane i podržavaju negovanje pozorišta koje za njega predstavlja istorijski fenomen. Svečanom otvaranju je prisustvovala i Ana Tomanova-Makanova, predsjednica Nacionalnog saveta Slovaka, predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović sa saradnicima, kao i predstavnici ostalih institucija. Ove godine će festival potrajati tri dana, bit će izveden od 14 predstava, a glumci su stigli dobro raspoloženi. Raspoloženi smo super, trema, samo malo ima treme. Jeste se radovali da dolazite ovamo na ovaj festival? Jesam. Jesam tri puta. Prvi put kad sam bio, dobio sam ocenu za najbolje glumca što se tiče komičara. Tako, ali bio sam mali, tako da. Po prvi put ove godine osnivač festivala je Nacionalni savet Slovaka, a pored Skuda Janko Čmelik i opštine, prvi put u organizaciji učestvuje Zavod za kulturu Slovaka, koji priprema poseban program na zatvaranju u nedelju. Danas su izvedene dve takmičarske predstave iz Bačkog Petrovca, sutra u 10 časova festival se nastavlja, a prvi nastupaju učenici škole Čmelik sa predstavom Priča za laku noć.